Biciklistički klub Živinica jučer održanom utrkom započeo je biciklističku sezonu u 2014. godini. Članovi biciklističkog kluba Živinice zajedno sa svojim gostima jučer su organizovali vožnju kojom su zvanično otvorili biciklističku sezonu za 2014. godinu. Konačno smo dočekali da nam dođe proleće i da se vratimo u biciklizmu. Danas je otvaranje sezone, biciklistički klub Živinica otvara sezonu na području naravno naše opštine, neke opštine su to već učinile i ranije. Ovo je samo početak našeg druženja, dakle ove godine ćemo imati mnoga takmičenja koja ćemo mi lično da organizujemo, te takmičenja na kojima ćemo učestovati, to su znači Livno, Vitez, Sarajevo, Banja Luka i još neki ostali bosansko-hercegovački gradovi. Danas se još uvijek dolaze naši prijatelji iz ostalih gradova. Imamo momke iz Tešnja, iz čitavog kantona zapravo već su tu. U Tešnju je biciklizam još nije zaživio pravo. Tek u prethodne dvije godine mi smo organizovali taj nekakav klub, neka grupa entuzijasta, ljudi koji vole biciklizam, biciklo. Iz našeg kluba iz Tešnja došle 4 učesnika. Došli smo čisto da podržimo pošto je ovo u ranoj fazi u našoj zemlji, došli smo da podržimo ovaj klub. Ukupna dužina ture bila je oko 20 km. Vožnja se odvijala na relaciji Živinice Suha uz obilazak Abukinog turbeta Mramor Rudina Živinice. Manifestacija ovog tipa u organizaciji biciklističkog kluba Živinice postala je tradicionalna i nastavljaće se i u budućnosti.